Pozdrav svim gledalcima televizije 777. Ovo je novo izdanje Indeks sporta. U prethodnom izdanju imali ste priliku da gledate polufinalne mečeve u malom fudbalu, a do posljednje stepenice jubilarnog 10. izdanja Studentske lige u futsalu stigle su ekipe Ekonomskog fakulteta i Univerziteta Donja Gorica 1. Međutim, prije nego što pogledamo detalje sa finalne utakmice, vidjet ćete kako je bilo i u duelu za treće mjesto u kojem su se sastali Prirodno-matematički fakultet i Studentski dom Podgorica. U ovom duelu viđeno je čak 12 pogodaka. Uživajte! U utakmici za treće mjesto od samog početka nije bilo dileme ko će se okititi bronzanim odličjem, a igrači ekipe Studentskog doma su bili oslabljeni neigranjem dvojice važnih fudbalera Šljukića zbog bolesti i posebno Šušića koji se povrijedio u polufinalnom meču. Svi oni koji su nas pratili prošle sedmice vidjeli su o kakvoj se povredi radi. Na svu sreću Šušić je dobro i oporavlja se, a Prirodno-matematički fakultet je došao do vođstva već nakon 30 sekundi. Vidimo i taj gol. Oni su i dominirali tokom čitavog meča, a gol je postigao ovaj momak. Vidite ga u kadru, Femić, već u prvom minutu. Ovdje vidimo i kako je tekla ta akcija ekipe Prirodno-matematičkog fakulteta. Dakle, nakon samo 30 sekundi PMF-ovci su uspjeli da dođu do vođstva. Prekinuli su akciju ekipe Studentskog doma iz Podgorice. Lopta je došla do Femića koji je opalio po njoj bez mnogo razmišljanja. Već u 8. minutu viđen je i drugi pogodak na susretu. Ovdje pratimo i prvu akciju ekipe Studentskog doma. Ovo je sjajna prilika za igrače Studentskog doma. Kakva je to bila šansa, ali na kraju nema gola. A potom i novi napad za ekipu Prirodno-matematičkog fakulteta koja je ovdje bila u prilici. Prekinuta akcija, udarac Konatara, međutim ta lopta je otišla pored gola, a onda još jedna akcija Prirodno-matematičkog fakulteta i pogledajte u kakvoj je prilici bio Četković koji je inače postigao hat-trick u ovom susretu. Međutim, u ovoj situaciji nije najbolje reagovao. Ostao sam dužan sastave timova za ekipu Prirodno-matematičkog fakulteta: Ćupić, Duraković, Marković, Femić, Četković, Grebović, Knežević i Čabarka, pa kapiten je Knežević, a za ekipu Studentskog doma Eraković, Konatar, Nikola Mačgalj, Pićurić, Čolović, Pejović i Ristić, kapiten Nikola Mačgalj. Ovdje pokušaj ekipe Studentskog doma iz Podgorice da dođe do izjednačenja. Čak 12 pogodaka u ovom susretu. Još jedan sjajan udarac, ali odlično reaguje golman Ćupić. Potom nova prilika za igrače Prirodno-matematičkog fakulteta i ovdje gol. Ovdje gol koji je postigao Četković. Igrao se 8. minut. Iz drugog pokušaja je zaista opalio po toj lopti. Bilo je to neodbranjivo za golmana Erakovića. Onda još jedna akcija PMF-ovaca. Kombinovali su iz prvog pokušaja. Nije uspio Čabarka, pa ali onda u drugom pogađa. 10. minut. Samo 2 minuta nakon tog trećeg pogotka pogađa Čabarka, pa za u tom trenutku zaista visokih 3:0 za PMF. Još jednom su prekinuli akciju igrači Prirodno-matematičkog fakulteta. Ovdje su sjajno Četković i Čabarka pa razmijenili pas. U prvom pokušaju, kažem, Čabarka pa nije bio uspješan, ali nakon toga mnogo bolja reakcija i gol za ekipu Prirodno-matematičkog fakulteta. Sada gledamo novu akciju PMF-ovaca. Lopta za ekipu Studentskog doma. Još jednom gube loptu. Vidimo šta će se dogoditi nakon ove akcije. Sjajna prilika i ušetali su se gol. Ušetali su se gol igrači Prirodno-matematičkog fakulteta. Ovog puta strijelac je bio Duraković. Igrao se 12. minut. Lopta do Četkovića. Na toj lijevoj strani pokušaj da se uposli Duraković. Vidimo i kompletnu akciju. Potom je Studentski dom krenuo u napad.
pa je prekinuta ta akcija i nakon toga završni pas za Durakovića, kojem je preostalo da tu loptu samo ugura u mrežu. Dakle, 12. minut, a već 4:0. Nastavili su PMF-ovci sa napadima. Još jedna dobra akcija, prekinuta od strane igrača Studentskog doma. Udarac, brani to dobro Ćupić, ali na kraju lopta je stigla do Nikole Mačgalja, kapitena ekipe Studentski dom iz Podgorice. Nije ni njemu, poput Durakovića, bilo teško zaista da pogodi sa svega nekoliko santimetara u ovoj akciji, ali prije toga udarac sjajno je ovo odbranio Ćupić, koji je dobro branio tokom čitavog turnira. Lopta se odbila do Mačgalja, koji je, da kažemo, postigao i taj gol za čast ekipe Studentskog doma u prvom poluvremenu. A ovdje zaista velika neopreznost, prilika za ekipu Studentskog doma, još jedan udarac, ali nije su očigledno danas raspoloženi bili igrači Studentskog doma. Dakle, 4:1 u tom trenutku, ponovo Ćetković sa loptom. Ovdje pokušaj da se uposli Marković, koji bi sasvim sigurno završio tu akciju, međutim, odlično presječena ta lopta. Vidimo kako je ovdje brz Femić, pokušao je da sam završi ovu akciju, šutirao je pored gola, onda duga lopta golmana Erakovića, brzo gube loptu igrači Studentskog doma i još jednom brani Eraković. Udarac ovdje, čini mi se, igrača sa brojem 5 Markovića, oprosti tako griješim. Ćetković sa loptom, uposlije Femića, pokušao je to na bravurozan način da realizuje igrač PMF-a, međutim nije dobro reagovao u toj situaciji. Izašao je golman Eraković, želi da spriječi napad protivničke ekipe. Ponovo Ćetković sa loptom, on se i najviše druži sa njom u ovom susretu, jedan od ponajboljih igrača Prirodno-matematičkog fakulteta. Već smo rekli, hat-trick je postigao u ovom meču, a ovdje sudija Saviljić svira kraj prvog poluvremena. U drugom još više pogodaka, dakle u prvom ih je bilo 5, 4:1 prednost Prirodno-matematičkog fakulteta, a u drugom još 7 pogodaka. Zaista ćete uživati svi vi koji ste uz nas gledajući ovaj duel za 3. mjesto lige u futsalu. Dakle, u pitanju je takmičenje organizaciji Studentskog sportskog saveza. Ovdje vidim udarac Ćetkovića. Već smo rekli, jedan od najagilnijih u ekipi Prirodno-matematičkog fakulteta. A u drugom poluvremenu golovi će se, kao što ćete to sada i da vidite, ređeti kao na traci. 4:1 je rezultat iz prvog poluvremena. Femić sa loptom uspijeva da je održi u svojim nogama, onda Čabarkapa. Ćetković, prilika je to i gol za Kneževića. Još jednom su se igrači Prirodno-matematičkog fakulteta ušetali u gol Studentskog doma. Vidite kako lagano kombinuju Čabarkapa, Ćetković i na kraju Knežević, koji završava akciju, ali pogledajte gdje je bio čovjek, praktično sam na gol crti iza golmana, a onda još jednom Femić prekida akciju po ko zna koji put na ovom meču. Spetljao se ovdje Grebović nakon odličnog pasa svog saigrača. Dakle, bilo je 5:1 u tom trenutku, 35. potom prilika za ekipu Studentskog doma. Femić je ponovo sa loptom, šta će uraditi iz ove situacije, šutirao je, ali taj udarac je izblokiran. Ponovo Femić, solo akcija, Femić dodaje sa igraču, sjajno ga je uočio na drugoj strani. Ovog puta je Ćetković strijelac. Pogledajte šta radi ovdje Femić, potom nesebično na drugu stranu i tu akciju je sjajno pratio njegov saigrač Ćetković, koji je pogodio u 36. minutu, a onda fantastičan udarac. Nema gola iz ove situacije. 6:1 u tom trenutku, a onda ćete vidjeti kakva je to završnica bila. Čak 5 pogodaka je palo
kakva je ovo bila situacija na drugoj strani za ekipu Studentskog doma, zaista ovo je nevjerovatno da nije gol, čak je ta lopta i prilikom ulaska pogodila igrača Studentskog doma. Evo, obratite sada pažnju, nije su se mnogo ni bunili, bilo je 6-1 u tom trenutku, tako da zaista nije bilo ni razloga. Ovo je još jednom pokazalo koliko igrači Studentskog doma nisu imali ni sreće u ovom meču, a onda akcije iz fudbalskih udžbenika. Femić je koji je odigrao simultanku praktično u ovom duelu ovdje, sjajno propušta loptu Ćetković za Femića, a ovaj za Durakovića i 7-1 u 34. minutu. Do kraja još 4 gola. Ovdje vidimo akciju novu, identičnu praktično PMF-ovaca i ponovo Ćetković, Femić, a ovog puta je to u gol pretvorio Grebović koji nije malo čas reagovao kada mu je Femić dodao loptu možda 5 minuta prije toga kada je bio također u sjajnoj situaciji, ali ovdje je teško mogao Grebović da promaši. Dakle, 8-1 u tom trenutku, a onda prilika za ekipu Studentskog doma da vidimo šta će uraditi iz ove situacije. Dribla tamo Pićurić, ali nije uspio da bolje reaguje. Šansa za PMF, udarac Ćetkovića i kada vam je dan, onda ulazi ovakve lopte u gol. Pogledajte, to nije bio čak ni jak udarac Ćetkovića, sada ćete vidjeti iz ove situacije. Čak nije bio ni jak udarac Ćetkovića, ali kada hoće, hoće. 36. minut, 9-1 i onda udarac Mačgalja. Nakon toga, ovdje gol vidimo. Dakle, gol za ekipu Studentskog doma, a onda driblinzi i gol Pejovića koji je postavio konačnih 9-3. Ovdje sjajno rolanje lopte Pejovića i gol za konačnih 9-3. Dakle, čak 12 golova u duelu za treće mjesto, pravi spektakl, trijumf, ubjedljiv trijumf ekipe Prirodno-matematičkog fakulteta. Nebojša na kraju izuzetno ubedljiva pobjeda 9-3, dakle vrlo lako na kraju. Jesi očekivao pobjedu ovako lako? Očekivali smo pobjedu, bili smo mnogo bolji od njih i mislim da, ali ovo nije realan rezultat pošto njima nisu igrala 3 ključna igrača, ali mi smo prezadovoljni s ovim osvojenim trećim mjestom. Čini se da je na kraju presudio početak, vrlo brzo ste u prvom minutu već poveli, a brzo je bilo i 4-0. Da, na početku smo ih brzo otvorili i posle sve je bilo lakše, oni su morali da jure rezultata, mi smo ih samo čekali. Na kraju treće mjesto, ste zadovoljni ostvarenim rezultatom? Mi smo prezadovoljni, mi smo prezadovoljni ovim trećim mjestom i mislim da ćemo sljedeće godine ići da osvojimo ligu. Hoće li slična ekipa biti sljedeće godine, na kojim su godinama studenti? Ekipa će biti skoro ista, u istom će sastavu igrati sljedeće godine. Nikola, na kraju ubjedljiv poraz. Kako su prvi utisak posle meča? Dobro, primili smo 4 brza gola, posle već bilo teže, pokušali smo otvorenom igrom, nije uspjelo. PMF je zasluženo pobjedio, dobra ekipa skroz, tako da šta ćemo, 4. mjesto nije loš plasman. Vi ste imali na kraju i problema sa izostancima igračima? Imali smo 2 standardna igrača, nisu tu, tako da možda smo mogli i više i protiv ekonomije, protiv PMF-a, ali šta je tu, ovo je dobar rezultat, tako da malo boli velika razlika, ali dobro, šta je tu? Sljedeće godine da li ćete učestvovati u sličnom sastavu? Sljedeće godine ja neću, tu su momci, bit će isto ova ekipa, vjerujem da će napraviti korak dalje. Finale u kojem su snage odmirili Ekonomski fakultet i Univerzitet Donja Gorica 1, po mišljenju mnogih opravdalo je očekivanja. Bilo je lijepih poteza, uzbudljivih momenata, mnogo prilika na obje strane. U regularnom toku pala su 4 gola, ali pobjednika smo dobili tek nakon penala. Pogledajte kako je sve izgledalo.
Studenti Univerziteta Donja Gorica pobjednici su 10. izdanja Studentske lige Crne Gore u futsalu, a oni su u pravom finalnom meču pred prepunim tribinama i u odličnoj atmosferi koju su napravili i jedni i drugi navijači, tek nakon izvođenja penala bili bolji od ekipe Ekonomskog fakulteta, a na početku vidimo i konfete. Mnogi će reći argentinska, odnosno južnoamerička atmosfera, vidimo i navijače Ekonomskog fakulteta. Uvijek se popune tribine kada je u pitanju futsal. Dakle, 10. jubilarno izdanje ove lige, a već u drugom minutu ekipa Ekonomskog fakulteta je došla do vojstva. Uskoro ćemo vidjeti i taj trenutak, a prije toga da saopštim sastave jednog i drugog tima. Za ekipu Ekonomskog fakulteta nastupili su Asanović, Vraneš, Dašić, Bečić, Mirković, Miličić, Drobnjak, Stojanović, Bojanić, Nikolić, Bečanović, Adžović, a na drugoj strani Univerzitet Donja Gorica 1, Nikolić, Todorović, Bošković, Savić, Stefan Bošković, Mugoša, Maltez, Vujadinović i Ružić. Dakle, četvrto uzastopno finale za ekipu Ekonomskog fakulteta. Ovdje vidimo start Miloša Malteza. Požutio je na samom početku ovog finalnog duela koji se očekivao sa velikim nestrpljenjem. Dašić je kod lopte. Već smo imali priliku da ga gledamo i prošle sedmice. Prikazao je fantastičnu partiju. Uz Vraneša svakako najbolji igrač Ekonomskog fakulteta. Prilika je to, udarac i gola. Udarac i gol Vraneša u drugom minutu. Najboljeg igrača ekipe Ekonomski fakultet. Sjajna je to bila lopta. Dašić je, ono što se kaže, odložio mu je praktično, ipak je to bio prekid, ali udarac Vraneša besprekoran i neodbranjiv. Ipak je to bila velika udaljenost. Međutim, nije se dugo čekalo na izjednačenje. Pogledajte kakva je to akcija bila Univerziteta Donja Gorica. Sada ćete vidjeti na usporenom snimku šta je uradio kapitan Mugoša, kako je provukao tu loptu kroz noge Dašiću. Kakva je ova istorija bila. Onda Savić iz prve za Malteza i pogađa za izjednačenje, a zaista ovo je bio fantastičan potez Mugoše. Moramo pohvaliti ovdje i reakciju Savića koji bez mnogo razmišljanja prosjeđuje tu loptu za Malteza koji je izjednačio već u trećem minutu. A ovdje vidimo Vraneša sa loptom koji je još jednom pokazao kako dobro barata sa njom. Dašić je uputio tu loptu ka golu golmana Nikolića, međutim zaista je Mugoša ovdje nesmotreno reagovao, ali naravno na kraju pozdrav. Vidimo šta će i da li će uopšte dodijeliti žuti karton sudija Momo Savić. Ovdje Mugoš ipak ne. Samo prekid za ekipu Ekonomskog fakulteta. Kako je počelo ovo finale, već u trećem minutu 2 pogotka, ali koliko je želje bilo kod igrača Ekonomskog fakulteta. Četvrto finale za njih za redom. Dakle, zaista nije bilo pitanje da li ima motiva i želje, ali svakako i za Univerzitet Donja Gorica 1 dođete do posljednje stepenice i onda naravno, što je logično, želite da osvojite ligu. Vidjeli smo udarac Vujadinovića, korner za ekipu Univerziteta Donja Gorica 1. To je izveo kao i uvijek kapiten Mugoša. Da vidimo da li će biti opasnosti iz ove situacije. Savić je, ali udarac preko gola. Dašić je odpočinje novu akciju Ekonomskog fakulteta. Lopta za Mirkovića, najboljih strelca lige. Prilika za Mirkovića. Izašao je golman Nikolić i to sjajno zatvorio. Kako je ovo bila greška odbrambenih igrača, tačnije onog koji je bio u defanzivi u tom trenutku u ekipi Ekonomskog fakulteta. Šta će uraditi Mirković? Ovdje fauliran od strane Savića. Vidite koliko je energije na terenu, ali i na klupi. Ovdje sudija Savić upozorava ljude sa klupe Univerziteta Donja Gorica. Vraneš, sjajna je to bila lopta za Boškovića. Pokušaj da se dođe do gola. Međutim, nova akcija za ekipu UDG-a i gola. Gol koji je postigao Vujadinović u 10. minutu.
Još jednom su preoteli UDG-evci tu loptu. Ponovo je Mugoša imao nju u svom posjedu i kada on povuče, onda je to uvijek potencijalna opasnost. Kako je ovdje uočio Vujadinovića, ali čini se da je ta lopta prošla kroz noge Dašić u ovoj situaciji. Jeste, bio je to Dašić, a onda i Vraneš kasni na tu loptu, naravno ne nadajući se da će ona doći čak do Vujadinovića, koji nije spavao, pratio akciju. Pogledajte kakva je ovo bila prilika za Mirkovića, nešto nevjerovatno. On ne promašuje praktično iz ovakvih situacija, ali ovog puta je omanuo. Pokušao je ovdje Bečić, no ova je to prilika bila za Ekonomski fakultet, koji je igrao bolje u ovim ulovnim trenucima, stvarao prilike. Vidjeli ste kakve su to dvije bila, onda još jedna situacija iz koje je Ekonomski fakultet mogao da dođe do vođstva. Ovdje veliki protesti jer smatraju da je to bio faul i onda pogledajte kakva prilika na drugoj strani. A ovo je nevjerovatno šta ovdje nije realizovao, čini mi se Maltez, da, upravo on je bio i naravno ulijeću konfete ovdje i crveni karton za trenera Ekonomskog fakulteta. Nije tu bilo mnogo raspravke, odmah je Sabiljić pokazao crveni karton treneru Ekonomskog fakulteta Radeviću i ovo je morao naravno da napusti teren. Vraneš sa loptom, ali na mjestu ponovo sjajni Mugoša. Savić, šta će biti iz ove situacije? Udarac, brani golman Asanović. Kakav dribling ovdje Nikolića, sjajne akcije i gol. Gol u 20. minutu, ovdje čini se uz dosta sreće Mirković pogađa gol UDG-a 1. Mislim da je ta lopta okrznula jednog od igrača UDG-a, da, upravo Mugošu, koji je do tog trenutka zaista sve što je radio bilo je fantastično, ali nije imao kapiten UDG-a sreće u ovoj situaciji. Međutim, ovo je pola gola zaista za Nikolića, koji je sjajno povukao. Dakle, kraj prvog poluvremena, 4 pogotka. U drugom minutu vođstvo Ekonomskog fakulteta, strijelac je bio Vraneš, potom je izjednačio Maltez samo 60 sekundi kasnije. Vujadinović je donio vođstvo Univerzitetu Donja Gorica 1 u 10. minutu, a Mirković poravnao u 20. A kako je ovo bila prilika za ekonomiste. Dašić je odlično dodao tu loptu Mirkoviću, koji još jednom nije uspio da iskoristi priliku, da postigne gol. Ubačena lopta ovdje Mugoše. Da vidimo šta će biti iz ove situacije. Prilika je to za Vraneša. Situacija na drugoj strani. Šta je sada promašio Bečić? A ovo nije smio da promaši. A kakva je to prilika bila. Gotovo nevjerovatno, ali odmah na drugoj strani uzvratio je UDG, priprijetio iz ove situacije. Odlična lopta Malteza za, čini mi se, Boškovića, ali Bošković nije uspio da pogodi. I ovdje kraj drugog poluvremena, mnogo nervoze, vidjeli ste i na terenu i van njega, navijači itekako energični. I onda ono što ne vole u fudbalu, pa eto i u futsalu, da kažemo slobodno, i u velikom i u malom fudbalu, a to su penali. Dakle, najstrože kazne, uvijek je to lutrija i zaista je tu teško prognozirati ko će imati više sreće. Sada ćemo da vidimo kako je to izgledalo kada su u pitanju penali. Dakle, prva serija i igrač Ekonomskog fakulteta Vraneš uzima zalet i nije pogodio. Ovo je zaista nevjerovatno. Golman Nikolić je dotakao tu loptu, ona je završila od prečke prema dolje, ali nakon njega ni Todorović nije bio uspješan. Nisu to najbolje izvedeni penali. A onda Mirković.
nije ni on bio uspješan. Dakle, pitanju je sada već druga serija. Mugoša hvata zalet. I gol. Gol Mugoše, snažno je šutirao, bio je golman Asanović na toj lopti, međutim prošla je ona kroz noge, a mada je i bio zaista jak udarac Mugoše. Treća serija, Dašić i brani mu to golman Nikolić. Dakle, dvojica po najboljih igrača u ekipi Ekonomskog fakulteta nije su uspjeli da postignu gol sa penala. A onda je zalet uhvatio i Vujadinović. I brani golman Asanović, fantastičan čuvar mreže kao i Nikolić, obojice su briljirali u ovoj penal lutriji. A onda gola, topovski udarac Stojanovića, koji je, čini se, i pomjerio gol u toj situaciji, tako iskalio je bijes na toj lopti. Za sada Mugoša i Stojanović uspješni. Udarac Boškovića, Stefan Bošković, koji nije omanuo. Naravno, salutira svojim saigračima. A onda je došao red i na Bečića. Ovdje golman Nikolić naravno čini sve da poremeti Bečića, traži da pomjeri tu loptu. Sada je i namjestio Bečić. Udarac Bečića, ali nije to omelo igrača Ekonomskog fakulteta, koji je ovdje opalio po toj lopti i pogodio. A onda Maltez, udarac Malteza i kraj. Univerzitet Donja Gorica 1 osvojio je turnir u malom fudbalu u organizaciji Studentskog sportskog saveza. Dakle, ove godine titula je pripala Univerzitetu Donja Gorica 1 i veliko slavlje na terenu, ali svakako i pozdrav između igrača. Jeste da je to veliko rivalstvo, ali ipak na kraju sve korektno. Veliko slavlje je moglo da počne. Uskoro ćemo vidjeti i dodjelu priznanja. Vidjeli smo i koliko je navijača Univerziteta Donja Gorica bilo na tribinama, a Boris Sekulić je ovdje uručio priznanje Mirkoviću iz ekipe Ekonomski fakultet. Dakle, kao najboljem strijelcu, a ovdje i golmanu Ekonomskog fakulteta Asanoviću, dakle najbolji čuvar mreže. Đorđe Mirković, inače 21 postignuti gola. Ovdje vidimo i najboljeg igrača ove ekipe i turnira, Miloša Vraneša. Vidjeli smo prije toga, dakle, najboljeg golmana ligi Igora Asanovića. A ovdje je naša uspješna karatistkinja Biserka Radulović uručila pehar i medalje osvajačima turnira, kao i onima koji su osvojili drugo i treće mjesto. I naravno šampion Univerzitet Donja Gorica 1. Vidimo i te momke, svaka im čast na učinjenom u finalu. Prvi put ekipa UDG-a osvaja naslov prvaka Studentske lige Crne Gore. Kakav je osjećaj? Predivan osjećaj, stvarno. Mislim da nam je više bio i red. Mnogo godina smo imali nekih pehova, što povreda, što znači nesretnim spletom okolnosti smo ispadali čak i u posljednjem sekundu, primali gol za produžetke, kasnije na penale gubili to mjesto u finalu. Ove godine eto, imali smo i sreće, mada mislim našu ekipu krasi jedna borbenost, veliki duh. Iz tog razloga mislim eto, da smo zasluženo ove godine pobjedili. Možda tu ima i organizovanijih ekipa, ali ono što krasi našu ekipu to je jedno zajedništvo. Bukvalno svi smo na terenu, ginemo ono što se kaže jedan za drugoga i mislim da nam je to i donijelo ovu titulu. Mislim da je organizacija super što se toga tiče i na kraju ovaj finalni turnir, polufinale i finale, tu je bilo i dosta publike i mislim također da što se tiče Studentske lige da se igra veoma kvalitetan fudbal. Čak mislim da je organizacija bolja nego prva futsal liga Crnogorska. Tu ima dosta igrača, puno ekipa i mislim da ima i kvalitetnih igrača. Što se tiče sada u finalnom
meču, čestitao bih ekipi ekonomskog fakulteta na fer i korektnoj borbi. Šta da im kažem, njima je ovo bilo, mislim, 600 finale zaredom, nisu imali sreće. Evo, ja mislim da naredne godine neću igrati, tako eto, neka oni osvoje, to je to. Konačno, poslije par godina i poslije dosta uspjeha, imali smo uspjeha i u ovoj ligi, a podsjetit ću vas da smo osvojili prvi trofej mladosti u futsalu kada smo nastupali protiv oba, odnosno preostala dva crnogorska univerziteta. Ove godine jedan korak dalje sa dvije ekipe i sa jednom titulom u futsalu, što znači da sljedeće godine moramo braniti titula i ovo preliminarno najavljuje makar 3 ekipe u Ligi univerziteta sa UDG. Mislim da je fudbalski turnir bio sjajno organizovan i ovom prilikom sve čestitke Studentskom sportskom savezu, jer su zaista napravili prije svega finale i polufinalni mečevi su bili odlični, ali finale je bilo perfektno organizovano sa jako dobrim suđenjem, dobrim navijanjem, jako puno ljudi u jednom super prostoru i nemam što da kažem na njihov račun osim stvarno najozbiljnijih čestitki i nadam se da će nastaviti da to rade i u futsalu i u svim ostalim sportovima koje oni organizuju. Toliko u ovom izdanju Indeks sporta. Nove priče donosimo vam za 7 dana. Pratite nas ponovo u petak od 20 sati. Od ekipe koja priprema ovu emisiju, veliki pozdrav za gledaoce televizije 777. Do gledanja.